Poštovani gledalci, pratite vesti radio televizije Stara Pazova za četvrtak 9. februarski dan. Broj žrtava razornog zemljotresa u Turskoj i Siriji premašio je 17.000, pošto je turski predsjednik Recep Tayyip Erdogan saopštio da je broj poginulih u toj zemlji porastao na 14.014. Erdogan je rekao da su još 63.794 osobe povređene u katastrofi i da je uništeno 6.440 objekata. On je danas tokom posete Gaziantepu, jednoj od provincija pogođenih zemljotresima na jugu zemlje, rekao da će vanredna situacija biti na snazi od danas u 10 provincija pogođenih zemljotresom. Pripadnici sektora za vanredne situacije MUP-a Srbije, koji su upućeni u Tursku kako bi pomogli u traganju i spasavanju preživelih u razornom zemljotresu, tokom današnjeg dana sa kolegama iz Italije ulažu maksimalne napore kako bi pomogli u traganju i spasavanju preživelih u razornom zemljotresu koji je pogodio ovu zemlju. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se danas sa ambasadorima zemalja Kvinte pri OEBS-u u Beču i najvišim diplomatskim predstavnicima tih zemalja u Beogradu. Još jednom je ponovio da je Beograd u potpunosti posvećen dijalogu sa Prištinom i insistirao na formiranju zajednica srpskih opština, čije je uspostavljanje dogovoreno briselskim sporazumom, jer u suprotnom učešće u dijalogu gubi smisao. Predsjednik i ambasadori Kvinte razgovarali su i o bezbednosnoj situaciji u Evropi kao i evrointegracijama Srbije. Poslanici Skupštine Srbije usvojili su na današnjoj sednici set pravosudnih zakona kojim je između ostalog predviđeno da izbor sudija i tužilaca bude izmešten iz parlamenta u Visoki savet sudstva i Visoki savet tužilaca. Od jutros vozovi između Beograda i Novog Sada ponovo saobraćaju brzinom od 200 km na čas, jer su dežurne ekipe infrastrukture Železnice Srbije tokom noći na deonici Nova Pazova-Stara Pazova zamenile delove kontaktne mreže koji su juče bili ukradeni. Na zameni 7 ukradenih čvrstih tačaka između Nove Pazove i Stare Pazove radile su 3 dežurne ekipe infrastrukture Železnice Srbije. Podsećamo da je zbog krađe delova kontaktne mreže na delu brze pruge između Nove Pazove i Stare Pazove, infrastruktura Železnica Srbije juče bila prinuđena da na ovoj deonici uvede lagane vožnje i smanji brzinu putničkih vozova na svega 30 km na čas. Prijavljivanje za ovogodišnji konkurs za upis dece u predškolske ustanove elektronskim putem počele su na portalu e-uprava, a od ukupno 158 predškolskih ustanova u 24 jedinice lokalne samouprave otvoreni su konkursi. Prilikom korišćenja usluge e-vrtić automatski se pribavljaju neophodni podaci iz matične knjige rođenih, centralnog registra obaveznog socijalnog osiguranja, tako da roditelji ne moraju da dostavljaju ta dokumenta prilikom upisa deteta, niti da odlaze ni na jedan šalter. Nedavno su započeti radovi kod nadvožnjaka iz pravca Golubinaca. U pitanju je izgradnja potpornog zida za potrebe odvoda atmosferskih voda. Nakon silaska sa nadvožnjaka iz pravca Stare Pazove, saobraćajnom signalizacijom je obeležena obilaznica koja vodi udesno putem ispod nadvožnjaka koji izlazi na glavni put prema Golubincima, a svako usputno skretanje je dobro obeleženo. Kako Radio Televizija Stara Pazova saznaje, radovi bi trebalo da budu završeni do kraja februara. I danas su u Staroj Pazovi boravili savetodavci iz Poljoprivredne stručne službe Sremska Mitrovica kako bi pomogli poljoprivrednim proizvođačima pri izdavanju identifikacionog broja. Interesovanje za izdavanje identifikacionog broja poljoprivrednika je veliko. Savetodavci Poljoprivredne stručne službe iz Sremske Mitrovice su prilikom svog četvrtog dolaska u Staru Pazovu imali mnogo posla i do sada su izdali oko 250 brojeva. Mnogo je pitanja od strane poljoprivrednih proizvođača jer, kako kažu, elektronsko prijavljivanje gazdinstava i svih promjena u okviru njega, umjesto direktnog odlaska u takozvani trezor, sigurno će biti jednostavnije
za mlađe, ali još uvek postoje mnoge nedoumice. Ministarstvo poljoprivrede pokreće platformu e-agrar u cilju modernizacije i ubrzanog procesa upisa i promene podataka u registru poljoprivrednih gazdinstava. Prvi korak do e-agrara je elektronska identifikacija, to jest izdavanje ID broja, što se sad radi, a e-platforma je u pripremi, objasnio je Dejan Stepanović, stručni saradnik za ratarstvo i povrtarstvo. Zbog velikog interesovanja, savetodavci poljoprivredne stručne službe iz Sremske Mitrovice ponovo dolaze u Staru Pazovu u utorak 14. februara, kada će ponovo izdavati ID broj, a u narednom periodu, kada platforma zaživi, takođe će biti na usluzi poljoprivrednim proizvođačima iz Staropazovačke opštine. Veliki je broj faktora koji doprinose nastajanju različitih psihičkih poteškoća, stres, razne traume, neadekvatni uslovi za život, genetski uticaj. Statistike prikazuje da svaki četvrti čovek u jednom periodu života pati od neke bolesti mentalnog zdravlja, a ako se uzmu i u obzir i blaža stanja prouzrokovana stresnim situacijama, dolazi se do velikog broja ljudi kojima je mentalno zdravlje ugroženo. Upravo zbog važnosti mentalnog zdravlja i sve izraženije potrebe da se o problemima govori i radi na njihovom rešavanju, gimnazija Branko Radičević Stare Pazove u saradnji sa Domom zdravlja organizovala je predavanje na ovu temu. U Staroj Pazovi je sinoć održan koncert pod nazivom Iznad istoka i zapada Ljubimira Ljube Manasijevića, Pojca i Zorice Belić, operske solistkinje u pratnji čuvenog ansambla Renesans. Na programu su bile srednjovekovne srpske melodije sa tematikom Nemanjićke Srbije, Kosovski ciklus i druge pesme nastale u periodu do početka 20. veka. Ansambl za ranu muziku Renesans pod rukovodstvom Ljubimira Dimitrijevića čine profesori Fakulteta muzičkih umetnosti koji su svirali na starim instrumentima fruli, lauti, šargijama, autentičnim udaračkim instrumentima i violini, što je doprinelo posebnom doživljaju etno-rariteta sabrane srpske muzike u kojima je publika uživala. Organizator ovog muzičkog događaja je bio Centar za kulturu, a pokrovitelj opština Stara Pazova. Do subote hladno vreme, kažu prognostičari, naročito u jutarnjim satima. Tek prvog dana vikenda arktički vazduh ustupit će mesto malo toplijem sa zapada. Do tada preovlađivaće vedro iznad Balkana, ali i iznad gotovo čitave Evrope. Suvi hladan vazduh koji je stigao sa severoistoka ujutru će spustiti živu u termometru u duboki minus i do minus 12 stepeni, a najviša dnevna ipak malo iznad nule od 1 do 3 stepena. Poštovani gledaoci, bile su ovo vesti Radio Televizije Stara Pazova. Želimo vam prijatno veče.